Izborni štab predsjednika SAD-a Donalda Trumpa saopštila je da se ograđuje od Sidney Powell. Saopštio je da se ograđuje od Sidney Powell, advokata koja je prošle sedmice u ime Trumpovog tima rekla da je tokom novembarskih predsjedničkih izbora ukradeno više miliona glasova. Sidney Powell se bavi zakonom na svoju ruku, ona nije član Trumpovog pravnog tima. Isto tako ona nije advokat Trumpa u njegovo lično ime, rekli su u zajedničkom saopštenju pravni zastupnici Trumpove kampanje Rudolf Giuliani i Jenna Ellis, preneo je Reuters. Britanska agencija navodi da je saopštenje Giulianija i Ellisove usledilo dan nakon što je federalni sud u Pensilvaniji odbacio zahtev Trumpovog tima da ospori pobedu demokratskog predsjedničkog kandidata Josepha Bidena. Reuters dodaje da je Powellova prošle nedelje bez iznošenja bilo kakvih dokaza izjavila da je elektronskim sistemom glasanja ukradeno više miliona glasova republikanskog kandidatu Trumpu. Sve je organizovano i sprovedeno uz pomoć ljudi iz Silicijumske doline, velikih tehnoloških kompanija, kompanija za društvene medije pa čak i medijskih kompanija, rekla je tada Powellova, koja je bivša savezna tužiteljka i advokat bivšeg Trumpovog savjetnika za nacionalnu bezbednost Michaela Flynna.